Festival autorske muzike u Šidu ove godine prerastao je u četvorodnevni muzički spektakl. Publici donosi zvuke popa, roka, repa, trepa i densa. Ideja je da se kroz koncerte predstave mladi neafirmisani izvođači iz regiona. Ove godine na adresu organizatora Centra za obnovu kulture Šid stiglo je 30 prijava, od kojih je selekcijom za takmičarski deo odabrano 7 solo izvođača i 8 bendova. Učesnici festivala pozdravili su organizaciju ovakvog događaja jer živu svirku ocenjuju kao bitno iskustvo. Prvi put smo u Šidu trenutno i da sviramo i prvi put smo generalno u ovom gradu. Jako se lepo osjećamo, organizovano je jako fino, pogotovo što je na otvorenom, sviđa nam se i organizatori su jako lepo organizovali ovaj festival, osjećamo se dobrodošli ovdje. Mislim da je poprilično znači, pogotovo za nas još neafirmisane bendove koji nemamo za sada ni jedan album, imamo samo jedan EP. Mislim da ovo dosta znači da može da nas čuje neko sa strane, i iz publike i izdavača. Svakako znači nastupati na ovakvom nekom festivalu da bismo privukli što više pažnje na sebe. Festival je odlična stvar gdje mladi bendovi mogu da iznesu neke svoje stavove, neka svoja osjećanja, neka svoja umjetnička dela. U današnjem vremenu gdje je sve digitalno i ubrzano, ovakvi festivali stvarno doprinose tome da se čuje i glas nekog ko je, ja te da kažemo, na margini i posebno rock and roll muzika da u današnje vreme gubi neku svoju poziciju, ali ovi festivali se i dalje bore i održat ćemo to u svakom slučaju. Rock and roll za uvek. Pored promovisanja bendova u usponu, festival neguje sećanje na stanovnike Šida koji su ostavili trag u stvaranju autorske muzike. Organizatori su zadovoljni odzivom bendova kao i posećenošću publike. Ono što je kuriozitet ovog festivala, trećeg festivala autorske muzike u Šidu, da smo ga, održavamo ga 4 dana i ova 3 dana su protekla u odličnoj atmosferi sa velikom posećenošću publike i nadamo se da će i večeras tako biti. U sklopu festivala predstavljen je film Love Hunters iz 2014. godine autora Milana Mumina. Večeras svira moj band Love Hunters i predstavljamo novi album Mother Mono Father Demo koji je prošle godine izašao, a sutradan će publika Šidska biti u prilici da vidi i moj igrani film iz 2014. dok taksiram po Njujorku Love Hunter. U filmu ja vozim taksi, žuti taksi u Njujorku, a ja igram sebe, a ostalo su profesionalni glumci i film je naprosto pun moje muzike, skoro da je musical. Festival ove godine donosi i prvu samostalnu izložbu mlade Šiđanke, studentkinje Akademije umetnosti u Novom Sadu, Eme Martinović. I ovime organizator puni svoju misiju, daje vetar u leđa mladim talentima. Ovo je moja prva samostalna izložba koja se održava u okviru festivala autorske muzike u Šidu. Na njoj možete vidjeti kolekciju fotografija, tačnije bendova sa Exit festivala koji je bio održan prošle godine i sa koncerta Gorana Bareta i Majki, isto održanog u Novom Sadu. Trenutno je ovdje odabrano 18 fotografija, 5 sa koncerta Majki i ostatak je sa Exita. Najčešća inspiracija ljudi, muzika, atmosfera i ta potreba i želja da uhvatim moment u potrebu i da oživim fotografiju. U ulozi voditelja tokom 4 večeri festivala bio je glumac Milan Tubić, Šidske Gore List. Najuspešniji bend festivala snimit će jednu svoju numeru u profesionalnom studiju sa kompletnom postprodukcijom. Najboljem solo izvođaču uručen je profesionalni mikrofon. Festival autorske muzike u Šidu biće zatvoren večeras koncertom benda Neuništivi.